Elementa 1, Vrlika. Vrličko kolo peše se i danas na svečanostima u okolici Vrlike, mjesta koje se smjestilo u Dalmatinskoj zagori uz rijeku Cetinu. Kolo se izvodi bez glazbene tradnje, a ritam se zadaje udarom koraka plesača. U načinju izvođenja kola očitava se težina života na škrtoj zemlji te snaga i izdržljivost naroda ovoga kraja. Današnja interpretacija vrličkog kola je svadbeni ples, gdje mlada nosi dotu ili mirac, a mladoženja ima pojas ili džerdan ukrašen dukatima. Molimo, toplo pozdravite naše gledate cure i dečke Vile Velebita 1, te njihove voditelje Marija Damjanović i Sonju Griđić. Considered one of the oldest dances found in Croatia, Vrlika has no musical accompaniment, relying solely on the rhythm set by the heavy steps of the dancers. This dance tests the endurance of the women and the strength of the men. Today's interpretation of Vrlika is danced as a wedding suite, with the bride wearing a dowry and the groom a coin and sash. Please make welcome our girls and boys of Vila Velebita 1 with their instructors Mario Damjanović and Sonja Riđić.